Na današnjoj sednici Parlamentarne komisije za usaglašavanje teksta zakona o ukidanju akciza na gorivo usaglašen je predlog da ukidanje akciza traje 6 meseci uz mogućnost produženja za još 3 meseca. Na sednici komisije nisu se pojavili članovi iz SNSD-a Dušanka Majkić i Dragan Bogdanić, iako je upravo zbog njihovog amandmana komisija i morala zasedati. Ono što je obilježilo današnju sjednicu jeste nedolazak članova komisije iz SNSD-a, koji su, jedno je, čini mi se, opravdalo odsustvo, a drugi član je, bar nam je tako prenešeno, najavio dolazak, a onda vjerovatno iz političkih razloga nije došao na sjednicu. To nas nije omelo u radu i kao što ste informisani, glasovima SDP-a, SDA i 2 člana HDZ-a jednoglasno je usvojen zakon koji smo predložili 9. marta ove godine. Dakle, od 9. marta čekamo da se ova odluka potvrdi uz napomenu da je gorivo tada bilo jeftinije nego što je sada. Ono što sada slijedi jeste zakazivanje obe sjednice i predstavničkog i Doma naroda, koji će potvrditi, iskreno se nadam, ovu odluku. To što je izborna kampanja ne znači da život treba stati. I očekujem da će predsjedavajući domova, a učinit ćemo sve da ih podsjetimo da to trebaju raditi u najkraćem roku, sazvati sjednice. Ako oni to ne urade, uradit ćemo mi kao zastupnici sazivajući vanrednu sjednicu skupljanjem potpisa.